Psalam 25. K tebi, Gospode, podižem dušu svoju. Bože moj, u tebe se uzdam, ne daj da se osramotim, da mi se ne svete neprijatelji moji. I ko se god u te uzdaje, neće se osramotiti. Osramotit će se oni koji se odmeću od tebe besputno. Pokaži mi, Gospode, putove svoje, nauči me hoditi stazama tvojim. Uputi me istini svojoj i nauči me, jer si ti Bog spasenja mojega, tebi se nadam svaki dan. Opomeni se milosrđa svojega, Gospode, i milosti svoje, jer su otkako je vijeka. Grijehova mladosti moje i mojih prijestupa ne pominji. Po milosti svojoj pomeni mene radi dobrote svoje, Gospode. Dobar je i pravedan Gospod. Toga radi pokazuje griješnicima put. Upućuje krotke istini, uči krotke hoditi putovima njegovim. Svi su putovi Gospodnji, milost i istina onima koji drže zavjet njegov i otkrivenje njegovo. Radi imena svojega, Gospode, oprosti grijeh moj jer je velik. Koji se čovjek boji Gospoda? On će mu pokazati koji put da izabere. Duša će njegova u dobru počivati i sjeme će njegovo vladati zemljom. Tajna je Gospodnja u onih koji ga se boje i zavjet svoj javlja im. Oči su mi svakda upravljene ka Gospodu, jer on izvlači iz zamke noge moje. Pogledaj me i smiluj se name, jer sam inokosan i nevoljnik. Nek se raširi stisnuto srce moje i stjeskobe moje izvedi me. Vidi jade moje i muku moju i oprosti mi sve grijehe moje. Pogledaj neprijatelje moje kako ih je mnogo i kakvom me pakosnom nenavišću nenavide. Sačuvaj dušu moju i izbavi me. Ne daj da se osramotim, jer se u tebe uzdam. Bezazlenost i pravda neka me sačuva, jer se u tebe uzdam. Izbavi, Bože Izraela, od svih nevolja njegovih.